Unity. Čestitamo. U selekciji 9899 škola fudbala Biser. Slijedi proglašenje pobjednika u selekciji 2000-2001. Treće mjesto, ekipa Željezničara. Čestitamo. Drugo mjesto, škola fudbala Šampion. Prvo mjesto u selekciji 2000-2001 na Unitedovom kupu osvojila je škola fudbala Pixie. Čestitamo. Proglašenja pobjednika zvanično zatvaramo Unitedov kup i vidimo se ako Bog da 2012. godine možda na istom mjestu ili na novom terenu. Hvala vam svima. Let's go!